Kulturni centar Kruševac organizuje još jedno takmičenje sela grada Kruševca u kome će odmeriti snage 18 mesnih zajednica. Naša komisija ubiti će 18 mesnih zajednica i tako će biti do 15. maja. I kao prethodnih godina mesne zajednice se takmiču u okviru 5 oblasti: poljoprivredna proizvodnja, infrastruktura, izgradnja sela, kulturne delatnosti, ekologija i obrazovanje. Tako da u proteklih godinu dana prikazat će mesne zajednice sve šta su to radile u okviru ovih oblasti, ali i pored radova u gradskoj sredini vredno se radilo i u selu, tako da su renovirani domovi kulture, škole, neka sela su dobila i ulice, osvetljenje posle mnogo decenija, tako da imaće i čime da se pohvale. 48. po redu takmičenje sela grada Kruševca počinje 10. i trajeće do 15. maja. Generalni pokrovitelj ovog takmičenja je grad Kruševac.